13. oktobra 2013. godine prolaznici su rano ujutro primetili da se u Krivaji kod Sekserovog mosta u vodi nalazi potopljen putnički automobil plave boje, Fiat. Bio je potopljen do krova, a ogradni cigleni zid mosta sa tuklanske strane bio je delimično porušen. Odmah je obaveštena policija, potom izvršen uviđaj i auto izvučen na suprotnu levu obalu Krivaje. Poginuo je naš sugrađanin Rade Pantić. Rade je bio fudbaler fudbalskog kluba Mladost Radost, rođen je 1987. godine. Ostaje suprugu i dvoje male dece. Istraga je u toku i utvrdit će detalje nesreće.